Vreme je za odmor. Petoplasirani takmičar zadruge 4 Fran Pues nakon završetka reality odlučio da ostane da živi u Beogradu gde trenutno boravi kod bivših zadrugara Sari Filipa Reljića. Nakon nekoliko gostovanja u emisiji Narod pita i 10 meseci zadruge, Pues odlučio da spakuje kofore i ode na odmor. Za destinaciju je odabrao Grčku, a sa svojim pratiocima na društvenoj mreži Instagram podelio je sliku iz Atine.